svako ima neki svoj, čitajući o ashabima, poseban odnos prema njima, i svakog od ashaba volimo, poštujemo, za svakog od njih kažemo radi Allahu anhu, Allah bio zadovoljan sa njim, ali znamo da nisu svi ashabi na istom stepenu, da ima 10 koji su obradovani sa džennetom, da ima 4 halifa, da ima onih koji su bili na bedru, da ima onih koji su mu prisegu dali. Znamo, kaže gospodar u Kur'anu, zato pazite, kaže Allah u jednom ajetu, kaže la jeste vi minkum, nije isti od vas, men enfeqa min qablil fethi wa qatel, nije isti od vas onaj koji udijeli prije neke borbe. Kad kažem udijeli, ne mora biti samo imetak. Udijeli svoj ugled, udijeli svoje znanje, udijeli svoju podršku, udijeli svoju dovu, udijeli ono što ima od sebe. Ulaike a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Kaže oni su na većoj deređi od onih koji dođu nakon borbe i onda udijeli. Allah wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Allah je svima obećao nagradu. Ali nije isti onaj koji stane uz tebe kad niko nije od ljudi stao uz tebe. Kad si živio za ideju, za princip, kada su ljudi iznevjerili to. I onda kad neko dođe i pobjedila tvoja ideja, uspio si u nekom projektu, nešto što je hajr za zajednicu, za društvo u kojem živiš, za domovinu, općenito, za umet, onda on kaže, hej, kako si ti ono dobro, mogu li ja s tobom? Možda jest iskren u tome, ja ko bude buru. Ali poenta u tome da ne može biti isti nikada onaj koji je uz istinu kada niko nije uz istinu. I onaj koji se istini priključi zato što većina istini prišla. Ako bude kod Allaha je nagrada za svakog. Jer Allah je taj koji sudi. Mi ne ulazimo u to kakva je nagrada. Allah obećava nagradu i prvom i zadnjim. Ali ti moraš da imaš želju. I da učiš svoje dijete. I da živiš sa tim. Hoću da budem prvi u dobro. Hoću da budem uz istinu kad možda nisu drugi uz istinu. To je moj način života. Jer to je jedino što istinsku snagu ima. To mene održava u životu. To mi ponos daje. To je hrana, subhanala, tvoja. Hrana treba da ti bude to što se boriš za istinu. I kad te neko sputa u toj borbi, na fakultetu gdje svi prepisuju, ti nećeš to. Na poslu gdje možda svi prave spletke svojim šefovima ili prave spletke kolegama, ti nećeš to. U komšiluku gdje, ne znam, ima i problema komšije, ti nećeš to. Svi prave neke spletke, ti kažeš, ja ne želim tako. I sam si možda na istini. Tvoja hrana treba da bude to što god više ovi zulumčari zla čine, ti da činiš više dobra. Da ti to snagu daje, subhanallah. U smislu, sad ću još više dobra da radim. Sad ću još dominantniju dobru da budem. Nikada neću odustati. Zato Allah kaže, وَلَا يَسْتَحِفَنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوْقِنُونَ. Kaže, o Allahu poslaniće, nemoj da te zastraše, nemoj da te izbace iz takta. Ovi što nisu ubijeđeni, bole. Koliko ljudi ima, nisu ubijeđeni, subhanallah, Allah. A govore da vjeruju Allah. I zato nije isti Ebu Bekr es-Sidik i ne možda neko od ashaba koji je kasnije primio islam, da ne spominjem sada ni primjere, ali su svi radi Allahu anhu, to je naš ehlu sunetski stav. Ali Ebu Bekr radi Allahu anhu, moramo tu spomenuti, subhanallah. Samo 2-3 rečence. Jedan od ashaba koji posebnu, vjerovatno i kod vas, posebnu toplinu oko srca osjeti kad se kaže Ebu Bekr es-Sidik. Mora to biti tako. Jeste primijetili, jer ste razmišljali o tome, nikada nismo vidjeli kako izgleda Ebu Bekr. Jel, nismo ga vidjeli nikad. Nismo ga sreli, ne možemo, u drugom smo vremenu mi. Ne znamo čak možda previše ni kako izgleda, nema možda previše tih opisa. Ali volimo ga svim srcem, subhanallah. Zašto je to tako? Zašto je to tako? Zato što kad Allah nekoga zavoli, on učini da ga vole svi čestiti do sudnjega dana. Nisi ga sreo, ne znaš, možeš čitati opise, ali... A ima ljudi, srećeš ga svaki dan, srce ga ne prihvata. Zašto? Jer nije ljubav radi gospodara. Nije Allah učinio da ga ljudi prihvati. Ebu Bekra je Allah dao da ga ljudi prihvati. Ne samo Ebu Bekra, nego sve ashabe. Pa velikani u historiji Islama. Ima ljudi kad se spomene njihovo ime, toplo ti oko srca, subhanallah. Nešto ti lijepo ovdje. E reci sad, na početku smo kazali, ono da podignem ambiciju. Reci sad, hoću da budem takav. Kad me spomenu ljudi oko mene, iz moga komšiluka, iz moga radnoga kraja, iz moga sela, iz radnoga mjesta, moja babi, prijatelj, prijateljice, kolege, koleginice, nekim bude toplo oko srca, jer nikad nisam otežao, a gledao sam da im olakšam i da im budem na pomoć koliko mogu. A insan svaki pogriši, subhanala. Tako sebi podigneš ambiciju. Ebu Bekr, radijallahu anhu, puno je stvari koje bi za nje, o njem predavanja možemo da držimo danima i da ne ispričamo sve. Ali samo hoću jedan detalj sama da podijelim. Poznat jedan detalj, ali znate da sljedeće sedmice, ako bude obilježavamo i hidžru, i da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao najodanijeg druga, Ebu Bekra, na tom putu. I u tom sjećanju na hidžru
puno je događaja koji su lijepi, interesantni. Posebno na lijep događaj u pećini, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio s Ebu Bekrom. I znate da se ta pećina spominje u Kur'anu. Pa kažu učenjaci, pogledajte, bilo je na desetine, na stotine pećina na putu od Mekije do Medine, jel tako? Allah je dao da se ta pećina sever spominje u Kur'anu. Zašto se ona spominje u Kur'anu? Pazite, Kur'an je vječni Allahu govor. Kur'an je Allahu govor, to je njegovo svojstvo, subhanallah. Kur'an je vječni Allahu govor. Ko hoće da vidi voli Allah, nek vidi voli Kur'an. Spominje se pećina u Kur'anu. Kažu učenjaci, zato što je u tu pećinu ušao poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim drugom, sa Ebu Bekrom. Pa je Allah dao da jedna pod navodnim znacima obična pećina dobije počast da je spomenuta u Kur'anu do sudnjeg dana. Zamislite kako bismo mi počast dobili i spomen kod Allaha da ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem uđe u naša srca. Da on uđe u naša srca. Da njegov sunnet, njegov stil života uđe u naša srca. Zamisli kakva bi tvoja počast kod gospodara bila. Ebu Bekr Sidik je pomogao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znate, i na tom putu i generalno ga je pomagao od početka misije. Kaže, svi su oklijevali kad je trebalo istinu da prihvati. Svi su oklijevali. Jedino, kaže, Ebu Bekr nije oklijevao. Jer, kaže, rekao Muhammed to, kaže, ja vjerujem da on Allahov poslanik. Svi su oklijevali, on nije oklijevao. Jer je znao svog druga, subhanallah. Znao je svoga baba. Znao je da je El Emin. Znao je da je čestiti, znao je da je povjerljivi, znao je da je razuman, da je inteligentan, da ga je Allah Đelešanu počastio sa tim. Pogledajte nas, mi danas ima, znamo neke ljude, živimo sa njima, radimo sa njima i znamo, svjedočimo se da su čestiti. I dođe prokleti šejtan i u vidu džina i u vidu ljudi i kaže ti loše o tom insanu. I ti počneš da preispituješ svoj odnos prema tom insanu, počneš da udaljavaš se srcem od tog insana, počneš da vjeruješ da on nije čestit, a ti ga lično znaš kakav je. I zato nikad nemojte suditi ljudima prema pričama koje pričaju, nego doneste lični sud na osnovu vašeg djelovanja rada sa njim. Pa kad tebe izneveri, kad tebe slaže, kad tebe potvori, kad ti imaš neki problem sa njim, reci takav je takav. A ne ono jasno čuo ovako, onda dođeš upoznaš neka čovjeka, vidiš subhanallah skroz drugačije. Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu, kada se proširila vijest u Medini da je poslanik alejhi salatu vesselam na samrtnoj postelji i da je u smrtnoj bolesti. Ljudi su se uznemirili, rastužili se, uskomešali se. I dolazi ta informacija do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je došla ta informacija do Rasulullaha, kaže on, izaći ću pred ljude da im nešto kaže. I onda on izašao pred svoje ashaba i počeo da im govori. Kaže, o, braćo moja, o, drugovi moji. A već je kraj njegovog života se približio. Kaže on u jednom trenutku, čuo sam za vašu tugu zbog moga stanja. Nemojte, kaže, da budete tužni, jer zaista vaš susret sa mnom i moj susret s vama nije na ovom dunjalku, nego na budućem svijetu, kod moga havda, kod moga vrela. Tako mi Allaha, kao da sad vidim kako se do moga vrela havda došlo na sudnjem danu. Sad vidim kako ćemo se sresti ako Bog da tamo. Podsjeća i da njihova veza nije prolazna, nego trajna, vječna. Da je veći smisao dunjalka nešto što postoji, što se ahiret zove. Jer stvoren si zbog Allahovog zadovoljstva i ahireta, ne zbog dunjalka. Ovo je most. Ovo je sredstvo, nije cilj. Podsjeća i na to. Ebu Bekr radijallahu anhu u tom trenutku svjestan je da se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam oprašta od ashaba. I ustaje u tom trenutku. Pogledajte te njegove snage. Najviše voli Allahovog poslanika. Ali najsvjesniji gospodara svih svjetova. I najprisebniji u najtežim trenucima. I ustaje Ebu Bekr radijallahu anhu i kaže u Allahu poslaniće. Za tebe bismo dali očeve naše. Za tebe bismo dali majke naše. Za tebe bismo dali braću našu Allahu poslaniće. A onda počnu ljudi da govori, kaže šut Ebu Bekre, zašto prekidaš Allahovog poslanika? On htio da smiri gomilu, masu ljudi. A u tom trenutku oni njemu kažu šuti. Zašto ga prekidaš, subhanallah, kaže. Onda se naljutio poslanik, sallallahu alaihi sallam. A rijetko se ljutio, vi to znate. I kaže, nemojte tako govoriti i nemojte ušutkivati moga prijatelja i moga druga. Tako mi Allaha, mnogi od vas su mi pomogli i svakom sam se odužio za ono što mi je pomogao na dunjalku. Vratio sam svakom ono što mi je pomogao. Ali kaže, tako mi gospodara, Ebu Bekru se ne mogu odužiti. Njemu će Allah platiti na sudnjem danu. I zatvorite, kaže, sva vrata koja prilaze našoj džamiji
Jesu ashabi, kaže, imali vrata s koji su dolazili svojih kuća. Kaže, zatvorite sva vrata u koji dolazi, preko koji dolazite u džamiju, ostavite samo Ebu Bekrova vrata. I dan danas imaju vrata Ebu Bekre Sidika. Gledajte tog stepena zvala. Svakom sam vratio, svakom sam se odužio, ali Ebu Bekr mi je toliko pomogao mojoj misiji, toliko je bio uzmen u najtežim trenucima, toliko mi je valjao i vrijedio da mu se ja odužit ne mogu, Allah će mu platiti na sudnjem danu. I zato mi volimo Ebu Bekra. I zato je Resulullah kazao, kad bi se iman Ebu Bekrov stavio na jednu stranu, a iman svih drugih ljudi na drugu stranu, Ebu Bekrov iman bi prevagnuo, subhanallah. Pa su učenjaci kasnijih stoljeća, prvi generacija muslimana, razgovarali, raspravljali, šta je to što Ebu Bekra čini takvim? Onda su kazali, Ebu Bekr je činio dobra djela. Ali nije, kažu, Ebu Bekr pretekao drugi ashabe zbog puno dobrih djela, iako je imao. Jer vi znate, Abdullah ibn Amr, koji se spominju ovdje, kažu, stalno je provodio noći u ibadetu, danu, postupak, a Resulullah naružio u smislu i tvoje tijelo ima hak. Znate da je bilo takvi ashaba. Znate da je Abdullah ibn Omer naiđe pored drveta gdje je Resulullah stao i on zastane koliko doslovno slijedi sunnet. Ebu Bekr je činio dobra djela, ali je bio najposebniji. Zbog čega, kažu učenjaci? Ne zbog samih djela koja je činio dobra djela, nego, kaže, zbog osjećaja kojeg je nosio u svojim grudima. E taj osjećaj, mladići, djevojke, mi moramo buditi u našim srcima. Najbolji način da se odupriješ grijesima koji su svuda oko nas jeste da u tvoje srce uđe ljubav prema Allahu Dželšanu. Kad zavoliš gospodara, kad iman počne da plamti u tvome srcu, tebe više dunjaluk ne zanima, tebe više ne lome ta iskušenja koja imaš. Ti više na haram se ne osvrćeš. Oni idu u haram, kocka, kladionca, blud, droga, alkohol, tebe to ne privlači, tvoje srce u sebi kao da vatru ima koja sve to spali, tebe to ne privlači uopšte, subhanallah. Ti živiš da nešto puno veće od toga. Ti znaš da ti Allah poslanik veći od dunjalka i svega što je na njemu. I najpreči. I zato moramo govoriti o Ebu Bekru. Zato moraju oni da budu naši uzori, subhanallah. Ebu Bekr, ashabi i velikari poput njega. I zato Ebu Bekr radijallahu anhu ima tu posebnost. Zbog toga moramo uvijek da se vraćamo pravim uzorima i vrijednostima. Pa evo,